Šta bi dobro misliti, četvrto, možemo li to da... Pa ćemo... Možete se vi podrubi slučiti. Ali mislim da neće probati. Da, danas naši mili gosti iz crkvene opštine Bar, ovdje sa nama gdje smo napravili jedan ugovor o saradnji. Prije bi ga nazvao jednim dogovorom i našom obavezom da kao crkvena opština Stari Grad pomognemo crkvenoj opštini Bar. Kao što i sami znate i čuli ste, u Baru se završava hram saborni i naša prva akcija će biti da pomognemo humanitarnim koncertom na Kalni kuli, gdje će učesnici biti kosovski požuri 22. ili 23. maja, gdje će prihod od ulaznice biti namenjen za nastavak gradnje hrama. Opština Herceg Novi nema saborni hram, nažalost, i mi znamo koliki je značaj sabornog hrama, pa smo ovo odlučili da uradimo kao prvi naš korak te saradnje. Nadam se da će sutra i kad Herceg Novi bude došao do trenutka da pravi saborni hram, također imati pomoć iz raznih crkvenih opština. Danas smo potpisali ugovor o duhovnoj i kulturnoj saradnji i razmjeni između crkvene opštine Bar i crkvene opštine Herceg Novi. Gospodin Nenad Vitomirović i ja mogu da kažem da je ovo jedan od mojih najznačajnijih potpisa od kad sam predsjednik crkvene opštine. Zahvaljujem se ocu Radomiru Nikčeviću na inicijalnoj kapisli koja je zapravo i pokrenula čitav ovaj proces. Posebno se zahvaljujem na član 3 u kojem je crkvena opština Herceg Novi i on sam lično u sljedećih godinu i po dana će uraditi sve što je u njihove moći da nam pomognu oko izgradnje hrama koji je vjerovatno u ovom trenutku jedan od najznačajnijih vjerskih objekata u Crnoj Gori, posebno u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja sam posebno zadovoljan što sam danas i upoznao gospodina Vitomirovića, očekujući i od gospodina Nikčevića da u budućnosti pomogne maksimalno kako svojim znanjem, idejama, s onim što on sigurno ima mnogo i šta će nam pomoći u budućnosti. Još jedan put da im se zahvalim na toplom prijemu i nadam se da će ovakav vid saradnje u buduće biti i neka odskočna daska za crkvenu opštinu Bar i za crkvenu opštinu Herceg Novi, koji bi vjerovatno uz ovakvu saradnju svih opština na Primorju i u Crnoj Gori mogla ojačati i samu vezu, saradnju i ojačati samu crkvene opštine kao subjekte u našoj pravoslavnoj crkvi. Šta ovaj ugovor još predviđa osim ove pomoći? Pa, radi se o jednoj saradnji između crkvenih opština, mada prvo bih htio da vam kažem da saradnja između crkvenih opština uvijek i postoji, jer crkva je jedna, znači i sasvim normalno da se ispomažemo i da budemo jedni drugima tu kao pomoć, ali ovaj ugovor više baca svjetlo na saradnju vezano za promocije, za duhovno uzdizanje, za duhovne večeri, za cijelu onu priču koja treba da stavi akcenat na našu sabornost i na naše pravoslavlje. Dokle je stigla gradnja hrama? Mi smo što se tiče građevinskog dijela skoro potpuno završili hram, radimo na spoljašnjem uređenju dvorišta i radi se sad onaj dio koji je unutrašnje uređenje, koji je zapravo i najskuplji, zbog toga je i ova naša misija i potrebno i želja za pomoću svih vjernika u Crnoj Gori, jer to je i najskuplji dio završetka hrama. Osvećenje hrama je 25. septembra 2016. godine i do tog datuma mi moramo uraditi maksimalno koliko je potrebno za osvećenje hrama. Tu cifru ne bih sad htio da spomenem, jer bi ona možda bila u ovom trenutku i toliko velika da bi možda ljudi i odustali od pomoći,
ali ja mislim da ono što je planirano do sad je uvijek urađeno, možda i nekad i više nego što nam se čini da možemo, tako se nadam i da ćemo 25. septembra dočekati, kako rekao mitropolit, veći broj patrijarha i sveštenstva i bar će zasijati sjajan koji vjerovatno do sad nije imao priliku niti će imati u budućnosti. Znači, bar će postati grad u pravom smislu 25. septembra 2016. godine. 4. juna u Baru će biti jedna velika proslava. Da, to je slava našeg hrama, bit će litija i proslava je kao svake godine. Bilo je planirano da bude 4. juna iduće godine osveštenje, ali je odloženo za 25. septembar. Tako da je to zadnji i zvanični datum 25. septembar 2016. godine. Prilika da pozovemo naroda 4. juna ove godine bude tamo i da pridruži. Svakako. Ja se zahvaljujem na vašem pozivu. Evo, ja ih pozivam da dođu, da vide Baru sa jednim potpuno novim ruhom i nečim što na sam ulaz u gradu možete da vidite novi Bar. Novi grad koji će, kažem, biti grad u pravom smislu riječi 25. septembra 2016. godine. Sa srećom. Živjeli. Na nove i blaga ljeta. Mnoga je ljeta.